Šta to Đoković krije od sveta? Novak trenirao s Alcarazom, a onda priredio neobičnu scenu. Članovi tima ga sakrili od kamera. Novak Đoković će igrati u zelenoj, a Carlos Alcaraz u crvenoj grupi na završnom turniru u Torinu. Srpski teniser će prvi meč igrati u nedjelju protiv Holgera Runea, dok će Španac turnir otvoriti u ponedjeljak duelom protiv Aleksandera Zvereva. Mnogi se nadaju da će u finalu naredne nedjelje vidjeti upravo okršaj prvog i drugog tenisera na ATP listi. Međutim, njih dvojica našli su se zajedno na terenu i 2 dana pre početka takmičenja. Đoković i Alcaraz su zajedno trenirali. Mladi Španac je prvi izašao na teren i na njemu sa svojim timom proveo oko 30 minuta, a onda su se pojavili Goran Ivanišević i Carlos Gomez Herrera, Đokovićev trener i sparing partner. Đoković je seo na klupu, 2 člana tima stala su ispred njega, a po sinhronizovanom pomeranju levo-desno, možemo da pretpostavimo da su to radili kako bi sakrili ono što se dešava iza njih, odnosno kako se ne bi vidjelo kako kum i fizioterapeut Miljan Amanović masira Novakovu levu ruku. Možemo da pretpostavimo da nema ozbiljnijih problema sa bolovima ili eventualnom povredom, s obzirom na to da su on i Alcaraz samo prešli na centralni teren dvorane, Pala Alpitur, i nastavili sa razmenama. Nakon završnog turnira u Torinu, Novaka očekuje i završnica Davis Kupa,